Čačak će i sljedeće godine iz budžeta Srbije dobijati skoro tri puta manje novca nego Kraljevo, jer je svrstan u prvu grupu razvijenosti. Odlukom o budžetu, Čačak će sljedeće godine kroz transferna sredstva od Republike dobiti 287,6, a Kraljevo skoro 750 miliona dinara. Ivanjica će dobiti 323, a Gornji Milanovac 224 miliona dinara. Republika će Požegi transferisati 203, a Užicu 228 miliona dinara. Nelogičnost raspodele posebno se ogleda u dve opštine koje su slične veličine. Tako će Lučani dobiti 166 miliona, a Kosjerić samo 45 miliona dinara. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović složio se da je ovakav sistem nepravedan, da ne uvažava realno stanje i da je potrebno raditi na njegovoj izmeni. Mi radimo zaista sa stalnom konferencijom gradova i opština od leta na tome da se napravi i ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu, da se napravi neki racionalniji, i mi se usuđujemo da kažemo, mi iz grada Čačka realni prihod, transferni prihod iz Republike. Mislim da ćemo u narednoj godini sigurno uspjeti da približimo ta sredstva vezano naravno za naše potrebe, pošto su one ni malo manje od pomenutih gradova. Kada je u pitanju državni budžet, Republika je predvidjela sredstva za nastavak izgradnje autoputa Beograd-Preljina i oko 34 miliona dinara za gasifikaciju tehničko-remontnog zavoda. Dobra vest je za gradove i opštine koje se snabdevaju pijaćom vodom sa rezava, jer je država i za sljedeću godinu predvidjela 400 miliona dinara za izgradnju brane Svračkovo. Ove godine je bilo preko oko 500 miliona. Nažalost, pošto sam ja i predsjednik koordinacionog tela vodosistema Rezav, nismo uspjeli do kraja ove sezone građevinske da sva ta sredstva iscrpimo zbog dosta problema na terenu. U samom izvođenju, od šipova do drugih potpornih zidova, u narednoj godini 400 miliona, mislimo da je to realno, što je zaista moguće izvesti za sljedeću građevinsku sezonu, i vodosistem Rzav je strateški važan za celu Republiku, tako ga je i država Srbije prepoznala. Na nama je samo da pratimo taj projekat i nadam se da u neko dogledno vreme i on bude u nekoj završnoj fazi. Lokalne samouprave iz sljedeće godine moći će da konkurišu za dodatna sredstva kod vlade Srbije, i to pre svega za infrastrukturne projekte i uređenje industrijskih zona. Konkurse će objaviti Ministarstvo privrede, dok će Ministarstvo energetike raspisivati konkurse za energetsku efikasnost. Od 1. januara ponovo se uspostavlja zeleni fond koji će omogućiti lokalnim samoupravama da konkurišu sa projektima iz oblasti ekologije, pre svega upravljanju otpadom.